Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odgovorio je danas na napade predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića, koji je rekao da Srbija nema stvarnu nameru da ide u Evropsku uniju. Ja ga razumem, on je veliki i iskreni prijatelj Srbije i on želi Srbiju da vidi u Evropskoj uniji i ja mu u tome smetam. Ali to neće promeniti činjenicu da će Srbija da pretekne Evropsku uniju. Neće se promeniti to da njegove niske i plitke uvrede odgovaram uvredama. Da ga vređam ne pada mi na pamet, on je izbor hrvatskog naroda, a narod da vređam ne pada mi na pamet, rekao je predsjednik Vučić. Milanović je tvrdio da je za Srbiju najteža stvar što je Aleksandar Vučić bio jedan od najistaknutijih ratnih huškača 90-ih i to je najveća prepreka za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Za Hrvatsku je najvažnije, smatra Milanović, šta će da bude sa Evropskom unijom, a hrvatski predsjednik misli da nakon Britanije niko, pa ni Poljska, neće da napusti Evropsku uniju.